Šta se dešava danas, ko donosi odluke i kako one utiču na vas? Dobrodošli u Vijesti u podne, ja sam Borjana Popadić. U narednim minutama donosimo pregled regionalnih naslova i najvažnije vijesti iz svijeta. Saznajte sve što trebate znati do ovog trenutka. Počinjemo. Predsjednik SNSD-a Milorad Dodik izjavio je u Moskvi da će se 9. maja više puta sastati sa predsjednikom Rusije Vladimirom Putinom, uključujući susrete prije i poslije Parade pobjede, zajednički ručak i bilateralni sastanak. Istakao je da ti susreti, kako kaže, potvrđuju dobre odnose Republike Srpske i Rusije, te naglasio da se saradnja razvija u svim oblastima. Dodik je rekao i da Republika Srpska nastoji spriječiti uvođenje sankcija Rusiji u okviru Bosne i Hercegovine, odbacujući tvrdnje iz Sarajeva o promjeni spoljnopolitičkog kursa. Govorio je i o mogućem unapređenju odnosa između SAD-a i Rusije, ocijenivši da bi to moglo donijeti nove prilike i za srpski narod. Također je pozdravio kako je naveo proces normalizacije tih odnosa. U obraćanju je podsjetio i na značaj 9. maja kao dana pobjede nad fašizmom te ulogu Sovjetskog saveza u Drugom svjetskom ratu. Delegacija Republike Srpske prisustvovaće ceremoniji u Moskvi povodom obilježavanja ovog datuma. Odbrana i porodica generala Ratka Mladića saopštili su da je stigao izvještaj jednog od dva medicinska vještaka koje je angažovao Haški mehanizam povodom zahtjeva za njegovo privremeno puštanje na liječenje u Srbiju. Kako je izjavio njegov sin Darko Mladić, očekuje se da drugi nalaz stigne tokom dana. On je naveo da za sada ne može iznositi detalje izvještaja dok se ne odobri njihova javna objava, te dodao da je zdravstveno stanje generala Mladića loše i nepromijenjeno. Prema njegovim riječima, Mladić je u kratkom razgovoru sa suprugom bio u stanju da govori, ali otežano. Haški sud je ranije naložio nezavisno medicinsko vještačenje nakon zahtjeva odbrane da se Mladić, koji izdržava doživotnu kaznu zatvora, iz humanitarnih razloga pusti na liječenje zbog teškog zdravstvenog stanja. Izvještaji su prvobitno očekivani početkom maja, ali je rok produžen zbog dodatnih pregleda. Podsjećamo, Mladić je u aprilu pretrpio moždani udar, nakon čega je došlo do pogoršanja njegovog zdravstvenog stanja, uključujući neurološke, kardiovaskularne i bubrežne probleme. Od 2024. godine nalazi se u pritvorskoj bolnici u Hagu gdje prima palijativnu njegu. Međunarodni mehanizam za krivične sudove ranije je više puta odbio zahtjeve za njegovo privremeno puštanje na liječenje u Srbiju. U njemačkom gradu Zinzig u saveznoj državi Rajni-Palatinac u toku je talačka kriza u filijali banke, a policija je potvrdila da se u objektu nalaze više napadača i talaca, među kojima je i vozač transporta novca. Incident je prijavljen jutros oko 9 časova, nakon čega su na lice mjesta upućene jake policijske snage, uključujući i specijalne jedinice. Iznad grada nadlijeću i policijski helikopteri, dok je šire područje centra blokirano. Prema navodima njemačkih medija, vozilo za transport novca stiglo je ispred banke u jutarnjim satima, a sumnja se da je jedan od napadača presreo radnike i prijetnjom ih uveo u objekat. Policija navodi da se prema trenutnim informacijama napadači i najmanje jedan talac nalaze u trezoru banke. Vlasti za sad ne iznose detalje o broju talaca, niti o tome da li su napadači naoružani, uz obrazloženje da je u toku taktička policijska operacija. Građanima je upućen apel da izbjegavaju područje centra grada dok traje intervencija. Najmanje 3 planinara poginulo je nakon snažne erupcije vulkana Dukono u Indoneziji, dok spasilačke ekipe i dalje tragaju za osobama koje su ostale zarobljene na planini. Prema informacijama lokalnih vlasti, među stradalima su 2 državljana Singapura i 1 lokalni stanovnik. Erupcija se dogodila u petak ujutro na ostrvu Halmahera u provinciji Sjeverni Maluku, a vulkan je izbacio ogroman stub pepela koji se uzdigao i do 10 km u visinu. Policija navodi da je grupa od oko 20 planinara uprkos zabrani pristupa krenula ka vrhu vulkana, iako je područje proglašeno opasnom zonom zbog pojačane aktivnosti. Vlasti su ranije uspostavile zabranu kretanja u radijusu od 4 km oko kratera, s obzirom na to da Dukono, jedan od najaktivnijih vulkana u Indoneziji, gotovo neprekidno eruptira još od 1933. godine. Spasilačke službe nastavljaju potragu za nestalima, dok se procjenjuju razmjere ove nesreće.
Federalni sud u Majamiju proglasio je krivim 4 muškaraca sa Floride zbog učešća u zavjeri povezanoj s atentatom na predsjednika Haitija Jovenela Moiza, ubijenog 2021. godine. Tokom osmonedjeljnog suđenja tužilaštvo je tvrdilo da su optuženi organizovali dolazak bivših kolumbijskih vojnika na Haiti s ciljem svrgavanja predsjednika i uspostavljanja političke kontrole, dok su se optuženi branili tvrdnjom da su mislili da učestvuju u legalnoj akciji hapšenja. Sud je nakon vijećanja utvrdio njihovu krivicu po više tačaka, uključujući zavjeru za ubistvo ili otmicu, materijalnu podršku zavjeri i kršenje zakona o neutralnosti. Među osuđenima su i vlasnici povezane bezbjednosne kompanije, a slučaj je dodatno rasvijetlio pozadinu jednog od najšokantnijih političkih ubistava u novijoj istoriji Kariba. Ovim informacijama završavamo vijesti u podne. Hvala vam što ste i danas birali tačnost i brzinu. Ne odlazite daleko jer vas odmah nakon nas očekuje detaljan pregled vremenskih prilika, a naša ekipa nastavlja da prati dešavanja na terenu. Vidimo se ponovo u 19 časova u Centralnom dnevniku sa svim dopunjenim vijestima. Ja sam Borjana Popadić, budite uz radio televiziju Puls Brčko i želimo vam ugodan ostatak dana.